pored usvajanja odluke o pristupanju izradi plana održive urbane mobilnosti i programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za energetsku efikasnost grada Pirota za ovu godinu, gradski većnici razmatrali su i usvojili odluku o završnom računu budžeta grada za prošlu godinu. Načelnica Odeljenja za privredu i financije Jagoda Šnele kaže da je 2018. godina završena sa suficitom od 323 miliona dinara, dok je suficit bez prenesenih neutrošenih sredstava iz 2017. godine 238 miliona dinara. Prema izveštaju Državne revizorske institucije, sredstva su korišćena namenski u skladu sa propisima. Praksa je takva da mnoge javne nabavke i po mnogim javnim nabavkama ima ušteda, onda u drugoj polovini godine se sprovode nove javne nabavke, nema vremenskog perioda za potrošnju svih planiranih sredstava i to se kroz namenski višak, što je zakonom dozvoljeno, prenosi u narednu godinu uz aneksiranje ugovora normalno ili se sklapaju dvogodišnji ugovori koji traju u dve kalendarske godine. S druge strane, mnogi korisnici imaju zahteve prema budžetu i nekada dođe znači i do odbijanja od strane gradske uprave, a ako im se ne odobre sredstva, ako su odobre sredstva, oni nekada i ne potroše sva planirana sredstva. Znači, ima više razloga što ostaje višak prihoda u budžetu. Većnici su između ostalog razmatrali i odluku o izradi plana detaljne regulacije, punkt za održavanje državnih puteva prvog i drugog reda u zoni petlje Pirot Istok i operativni plan odbrane od poplava za vode drugog reda na teritoriji grada Pirota. Član gradskog veća i koordinator štaba za vanredne situacije Sreten Savov kaže da je plan odbrane od poplava urađen u skladu sa republičkim planom i da je Pirot među pet lokalnih samouprava sa dobro definisanim preventivnim merama. Već smo krenuli da radimo određene objekte i nadamo se da ćemo u narednih nekoliko godina zajedno sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima i drugim izvorima finansiranja uraditi neke objekte zaštite od poplava koje će biti od strateške važnosti za grad Pirot i građane Pirota. Postoje mnogi potoci i reke gde treba još dodatno raditi. Te dodatne radnje zahtevaju velika sredstva i Republika Srbija i grad Pirot rade na tome. Na sednici je usvojen i godišnji plan bezbednosti saobraćaja, odluka o usvajanju programa zaštite životne sredine grada Pirota za predstojeći četvorogodišnji period, kao i odluka o usvajanju koncesionog akta za poveravanje obavljanja delatnosti gradsko-prigradskog prevoza putnika. Na osnovu izmena i dopuna ovog akta iz lokalnog budžeta biće izdvojeno dodatnih 5 miliona dinara. Posle usvajanja ove odluke u lokalnom parlamentu biće raspisan tender, a zatim septembra izbor javno-privatnog prevoznika gradsko-prigradskog saobraćaja. Došlo je do promene cene goriva, do promene cene tehničkog pregleda, do promene osiguranja. Povećali smo znači davanje iz gradske uprave za 5 miliona, tako da sada kilometar prevoza otprilike iznosi 92,5 dinara po kilometru, što smatram da će doprineti da se jave prevoznici koji bi konkurisali na tenderu za javno-privatno partnerstvo. Konačnu reč o ovim odlukama daće odbornici lokalnog parlamenta na sednici Skupštine koja je zakazana za petak.